snežna do jaka kiša, a takvo vreme prognostičari očekuju sve do petka. Narednih dana ponovo će rasti vodostaj na rekama. U proteklih 12 sati najviše kiše palo je u Podrinju i Vojvodini. U Loznici 46 litara po metru kvadratnom, Sremskoj Mitrovici 35, Somboru 24. Do petka količina padavina biće od 50, a ponegde i do 100 litara po kvadratnom metru, pa će vodostaj na većim rekama da raste, ali neće biti dostignut nivo kada se proglašava vanredna odbrana od poplava. Na manjim vodotocima, u slivu Kolubare, Mlave i na banatskim rekama, bit će moguća izlivanja. Zbog obilnih kiša u prethodnom periodu, mere redovne odbrane od poplava već se sprovode na Dunavu kod Novog Sada i Smedereva, a na Tisi kod Novog Kneževca, Sente, Novog Bečeja i Titela. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, 1. junskog dana u Srbiji će biti pretežno oblačno s kišom i lokalnim pljuskovima. Duvat će umeren, povremeno i jak severozapadni vetar. Jutarnja temperatura od samo 6 do 10 stepeni, a najviša dnevna od 12 do 19. Srbija će sve do petka biti pod